Iza nas je turbulentna sedmica u duhu državnog i svjetskog skandala. Šef obavještajne službe, Osman Mehmedagić, zvani Osmica, našao se u pritvoru, a ubrzo i na slobodi. Dok njegova kućna prijateljica Sebija Izetbegović, zvana Seka, i dalje ne može dokazati validnost svojih akademskih titula. Slijedi sedmica, osmica i 10 nepoloženih ispita. Protekla sedmica obilježena je brojevima, osmicama i nepoloženim ispitima. Najprije se pokazalo da Sveučilište u Zagrebu ne može potvrditi vjerodostojnost kopije indeksa Sebije Izetbegović, ni to da je kod njih položila 10 ispita, kako je tvrdila. Dakle, generalna direktorica Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, najveće državne bolnice, ima upitno zvanje magistra. I ne samo to, ukoliko se ispostavi da ona zaista nije nikada položila 10 ispita na Sveučilištu u Zagrebu, nego samo 4 na Medicinskom fakultetu u Sarajevu, njen magistarski rad nije validan, a samim tim nije validna ni njena doktorska disertacija. Pored ovog skandala, SDA trese još jedan državni svjetski skandal. Šef obavještajno-sigurnosne agencije Osman Mehmedagić, zvani Osmica, priveden je pod sumnjom da je počinio krivična djela zloupotreba položaja, falsifikovanje dokumenata i pranje novca. Osmicina diploma Američkog univerziteta, čiju kupovinu mu je omogućio direktor tog univerziteta, Denis Prcić, nije validna, a pretragom servera Američkog univerziteta utvrđeno je da Osmica nikada nije ni studirao ni diplomirao na istom. Ipak, Bosna i Hercegovina je zemlja apsurda, pa se tako, uprkos ozbiljnim i teškim optužbama koje mu se stavljaju na teret, Osman Mehmedagić našao na slobodi nakon 24 sata uz izrečene mjere zabrane. Na slobodi se našao i direktor Američkog univerziteta Denis Prcić. Iz zatvorskih jedinica izašli su i optuženi u slučaju Memić, svi do jednog, Alisa Mutap, Zijad Mutap, Hasan Dupovac, Josip Barić i Muamer Ožegović. Sud Bosne i Hercegovine donio je odluku da se svi optuženi puste na slobodu uz mjere zabrane. Ovo ide na dušu Ranka Debevca, ovo je neka osveta Gordani Tadić, ovo je pritisak na državno tužilaštvo, evo vidimo šta god urade, sud to vraća, ovo je nevjerovatno. Šta reći za ovih 16 zaštićenih svjedoka, jer zato sud imao sluha. Evo ja im kažem da im neće proći, da ja nikada neću odustati. Ovo je danas udar, ali mi idemo dalje, mi nećemo stati. Mi imamo dokaze da je Dženan ubijen, to se desilo ovdje u aleji, ja nikad neću stati, to im treba biti jasno. I da smo demokratska, pravna država, afere diplome, respiratori i zataškavanja ubistava tuđe djece ne bi morale da se provlače kroz medije, nego kroz pravosudne institucije i sudske presude. Ti i takvi ljudi u pravnoj, demokratskoj državi morali bi biti sankcionisani za svoja nedjela. Ali ova je zemlja apsurdistan. Zato neka vas od njih koji nas vode više ništa ne čudi.